Komandant žandarmerije Dejan Luković otkrio nove detalje o brutalnom ubistvu tročlane porodice Đokić iz Aleksinca. Rezultati obdukcije će biti danas i to će nam pomoći u daljoj istrazi, rekao je general policije. Još nema dokaza prema njegovim rečima da je motiv ubistva Đokića koristoljublje. Javnost će biti upoznata sa svim. Ovakva krivična dela najčešće se izvršavaju iz koristoljublja, iako ne mora to uvijek da bude glavni uzrok, mogla je da bude i preljuba, navodi Luković. Naglasio je da je zločin u svakom slučaju dobro isplaniran. Ovaj zločin prethodno je morao da bude dobro isplaniran ili je bilo više izvršilaca krivičnog dela. Lokacija gdje je vozilo pronađeno je zaista dobro skriveno i to je moralo biti unapred isplanirano, rekao je Luković. On također nije isključio mogućnost da su ubica ili ubice već van granica zemlje. Izvršioci su mogli već dan nakon izvršenja zločina da budu van granice zemlje, s obzirom na to da smo mi informaciju o nestanku dobili tek 3 dana kasnije, rekao je Luković i precizirao da mobilni telefoni oca Gorana i ćerke Lidije, koji su isključeni iste sekunde, još nisu pronađeni, kaže Lukić.